Danas ću vam pokazati najlakši način kako da napravite savršenu kuhanu rižu koja se rasipa. Od svih dostupnih vrsta bijele riže bitno je razlikovati samo dvije vrste, basmati i arborio, to jest rižu dugog zrna i rižu okruglog zrna. Basmati, to jest rižu dugog zrna, koristimo za jela gdje ne želimo da nam se zrna lijepe, dok arborio, rižu okruglog zrna, koristimo za rižota ili neka druga jela gdje nam baš treba kremasta tekstura. Rižu najprije stavimo u sito i isperemo sve dok voda ne postane posve čista. Ako nemate sito, nema veze, možete je prati i u posudi. Rižu zatim stavimo u posudu te stavimo vodu u kojoj će se riža pola sata namakati. Ovo je jednostavni trik učinit će vašu rižu boljom nego ikada prije. Riž ćemo zatim još jednom isprati pod mlazom vode i vratiti u lonac te dodati vode koliko je i riže. Za taj dio koristim provjeren trik sa zglobom kažiprsta. Do prvog zgloba riža, a do drugog voda. U vodu dodajte soli po želji i upalite plamenik. Čim je voda zakuhala, odmah poklopiti i smanjiti plamenik na minimum te tako ostaviti rižu da se kuha. Dovoljno je svake 2 minute promiješati, a za svega 5 do 7 minuta bit će posve kuhana. Nemojte ostaviti rižu bez nadzora i nemojte ju prekuhati.